Sjećate se naše rasprave i vi, potpredsjednica, i ministarka je tu, o zakonu o izmjenama i dopunama Zakona o doprinosima u formi nacrta, kada ste vi mene pitali pa gdje ćemo naći 90 milijuna, pa evo sad u izvršenju. Ja sam imala osjećaj kad treba taj zakon predložiti. Smatrala sam da će ova Narodna skupština imati sluha za to. Ali dobro, ako vi ne, mislim po Poslovniku nakon 6 mjeseci da se može ponovo predložiti, ako Vlada to ne predloži, ja ću opet predložiti. Sad kako pratim ovo, potpuno je bilo opravdano. Ali da kažem također da upozorim na neke stvari, da je okruženje, da su ekonomski indikatori u našem okruženju, a naročito u našim spoljnotrgovinskim partnerima prilično solidni za sada, odnosno za one podatke koje imamo za 2018. godinu. Ali da usporava rast u našim najznačajnijim spoljnotrgovinskim partnerima, to pokazuju sve prognoze najznačajnijih međunarodnih financijskih institucija koje su smanjile prognoze rasta i za Bosnu i Hercegovinu, a time i Republiku Srpsku. Vi to znate, ali nisam sigurna da po onome što sam vidjela u rebalansu, da pravite određene takozvane bafere ili tampone, odnosno rezerve, za taj period kad to dođe. Slično je bilo, prognoze su takve da to neće biti recesija tipa 2008. 2009. ali do određenog usporavanja će doći, a mi smo na jednom nivou javne potrošnje koji ne vidim naznake da Vlada razmišlja u pravcu toga da dobra vremena neće trajati vječno. Kad kažem dobra vremena, ne mislim na Republiku Srpsku da je nama ovdje dobro, nego dobra vremena u okruženju koje od nas ima porudžbe za naš izvoz i već se sada osjeti u 2019. da su smanjene porudžbe, imaju određeni pokazatelji i pada izvoza, uvoz brže pada, uvoz će uvijek brže padati, to koriguje spoljnotrgovinski deficit u pozitivnom pravcu, ali to nije dobro. Dobro je kad nam izvoz brže raste od uvoza. To što pada brže uvoz, to nije dobro, to ne umanjuje činjenicu da izvoz pada. I znam da to znate, ali ne vidim da pravite projekcije sami sebi kako da olakšate posao kad taj period dođe. A doće. Može se promašiti, mogu i finansijske institucije da promaše u svojim procjenama, ali ne toliko. I šta je tu sporno? A navodi se u ovom izvještaju, sporan je nivo duga koji mi sada imamo, pošto se i on spominje u izvještaju, odnosno navode se podaci za ino dug i za unutrašnji dug, odnosno kad se to sabere, to je ukupan dug Republike Srpske, dakle dug svega onoga čiji je titular Republika Srpska. Postoji jedna velika netransparentnost u izvještavanju o dugu. A sad ću objasniti. Odnosno podaci su, postoje izvještaj, informacija o stanju duga na kraju svake godine. Mi smo to usvojili na jednoj od prethodnih sjednica Narodne skupštine za 2018. To je u redu, ali trebali bi ti izvještaji da budu frekventniji, odnosno učestaliji u ovoj Narodnoj skupštini. Ili barem na sajtu Ministarstva financija. Prvo, to sam ranije govorila, ali evo ponovit ću, u taj ukupan dug, i sami to govorite u dokumentu okvirnog budžeta, ukupan dug ne ulaze dugovi javnih zdravstvenih ustanova. Evo da ne čitam ja, to lijepo piše, obuhvat institucija dat u ovom dokumentu, dakle dokument okvirnog budžeta još uvijek u potpunosti ne odgovara obuhvatu sektora opšte vlade kako je definisano metodologijama koje propisuje MMF, to je poznati GFS, Government Finance Statistics, i to je jedna činjenica, znamo koliki su dugovi javnih zdravstvenih ustanova, ulazi dug Fonda zdravstva kroz fondove socijalne, kao jedan od fondova socijalne sigurnosti, ali ne ulazi dugovi javnih zdravstvenih ustanova. I tu bi podaci o našem dugu bili mnogo veći, ali dobro, vi radite u skladu sa važećim zakonom koji ukupan dug uključuje
dug Republike Srpske, jedinica lokalne samouprave, fondova socijalne sigurnosti i dug javnih preduzeća. I to je u redu. Ali evo, na primjer, čitajući neke vaše dokumente, ja malo istražujem pa dođem do nekih zanimljivih sebi ovako podataka. A reći ću na kraju zašto ovo sve iznosim. Recimo, dug je na kraju 2016. godine iznosio 5,4 milijarde. U dokumentu okvirnog budžeta izvršenje za 2017. jer meni je nelogično kako nama dug pada ako se mi više zadužujemo nego što vraćamo dugova. A to vidim u jednom pregledu konsolidovanih okvira budžeta Republike Srpske, da je recimo za 2017. da su primici od zaduživanja na sektoru opšte vlade, dakle cijeli sav dug, 875 miliona, a izdaci za otplatu dugova 822 miliona. Znači ima više zaduživanja nego što vraćamo dugova, neto finansiranje 52 miliona, odnosno neto zaduživanje. U 2018. također izvršenje, primici od zaduživanja 894 miliona, a izdaci za otplatu dugova 812 miliona. Dakle, opet neto zaduživanje u iznosu od 82 miliona. I kada ja to sve, ovo je sad promijenjen podatak, prošli put sam imala drugačije podatke, ali ovo je novi dokument okvirnog budžeta za period 18-22. I kad ja lijepo uzmem stanje duga na kraju 16. godine, saberem sve primitke od zaduživanja i oduzmem sve izdatke za otplatu dugova, dođem do cifre od 5 milijardi i 574 miliona, što je znatno drugačije od onog što vi nama publikujete u izvještajima o stanju duga na kraju 2018. godine. Moje pitanje je kako? Ne poklapaju se informacije iz vaših zvaničnih dokumenata? To je moje pitanje. Vrlo konkretno. Ali nisam jučer dobila nikakav konkretan odgovor, pa ga ne očekujem ni danas. Reći to na kraju. Ali evo, to je jedna strana priče. Ima jedna druga, također u jednom izvještaju koji vi dostavljate Ministarstvu financija i trezora Bosne i Hercegovine, gdje možemo da poredimo dug Federacije i Republike Srpske. I sad ćete, ja znam, sad će svi reći drugačija je metodologija obračuna, oni ne uključuju neki dio duga, mi smo priznali više stare devizne štednje, ratne odštete i tako dalje i sve je to u redu, možemo mi njihov procijent dodati im još 600 miliona ili 800, ne znam koliko je bivši ministar rekao da oni treba da uvećaju svoj ili da mi umanjimo. Ali evo, na primjer, iz te informacije, a vi im dostavljate podatke, pa kad već dostavljate, znači da su uporedivi. U istom su dokumentu podaci za Republiku Srpsku i Federaciju Bosne i Hercegovine. Pazite sad ovo. Na kraju, na dan 30.6.2019. Federacija Bosne i Hercegovine je dug 5 milijardi i 679 miliona, a Republika Srpska 5 milijardi i 352 miliona. Sad to treba staviti u neki kontekst. Sad kad se kažu ovako cifre, ništa to ne znači, malo veći dug, 6% veći dug u Federaciji nego u Republici Srpskoj, ali vi treba da znamo prvo da je njih po broju stanovnika 2 puta više nego nas i da je odnos bruto domaćeg proizvoda Federacije Republike Srpske 2:1. Njihov bruto domaći proizvod je 20 milijardi bio u 2017. i u 2018. oko 21 milijardu maraka, a naš 10,5 milijardi. Znači njihov dug neznatno viši nego naš, a bruto domaći proizvod duplo veći, odnosno dvostruko veći nego naš. I kad stavimo u odnos, sad kad poredimo zaduženost Federacije Republike Srpske, kod njih je kako god i da im priznamo još 800 miliona da treba ući u unutrašnji njihov dug, po osnovu onog što je viši kod nas dug nego u Federaciji, jer smo nešto više priznali nego što su oni priznali, kako god okrenemo, njihova zaduženost se kreće 30% bruto domaćeg proizvoda ili ispod te cifre. Ispod 30%. A kod nas, kako god preračunam i ja sa ovim igranjem, sa ovim vašim izvještajima, podataka i onome što vi objavite, kod nas je to 50%. To su činjenice. I sad, opet meni nezahvalna uloga da ja kažem pa
da nismo bolji dio BiH. Meni to nije drago. Ja to stalno naglašavam. Meni nije teško da to kažem. Meni je žao što je ovo ovako. Ali brže se zadužujemo od federacije. I kad sad stavim to u onaj kontekst moje priče od početka, ućemo nespremni, uticaj krize, udar krize proporcionalan visini duga. Što je veći dug, odnosno što ste u nezgodnijem položaju po tom pitanju, veći će udar krize biti. A evo na primjeru 2009. ali niko to ne planira. To se nigdje ne planira. I to je ono što je moja sugestija. Na primjer, budžet za 2009. godinu, tada kada su nastupili efekti svjetske ekonomske krize na Republiku Srpsku, je planiran u iznosu, znate, bila je 2008. pa ćemo planirati malo više prihode nego 2008. i onda se promaši u 300 miliona. U 300 miliona ide rebalans budžetskih prihoda za 300 miliona manji. Isto ćemo napraviti. Evo ja sad kažem da ćemo isto to napraviti. Možda u sljedećoj ili onoj tamo godini bit ću ja poslanik pa ćemo diskutovati. Dobra vremena ne traju vječno. I zašto kažem da je izvještavanje o dugu netransparentno? Sve ono što je navedeno u reviziji učinka, upravljanje zaduživanjem i dugom u Republici Srpskoj, revizija rađena 2016. je objavljena slučajno na moj rođendan 8.8.2016. Tu su zaključci revizije takvi, a ja imam osjećaj da se ništa nije promijenilo, odnosno da se nije puno uradilo na preporukama iz ovog revizorskog izvještaja. To je revizija učinka. I kaže jedan od zaključaka, pa je to moje pitanje šta se uradilo po ovoj preporuci, kaže u Ministarstvu financija nije uspostavljena sveobuhvatna funkcionalna baza podataka, već se podaci o dugu evidentiraju manuelno Pa jel trebam ja? Molim vas, omogućite da normalno diskutuje. Izvolite. U Ministarstvu financija nije uspostavljena sveobuhvatna i funkcionalna baza podataka, već se podaci o dugu evidentiraju manuelno, znači ručno, u velikom broju složenih Excel tabela. Ne postoji ni interno uputstvo o načinu prikupljanja i evidentiranja podataka, učestalosti ažuriranja podataka, praćenju i izvještavanja. Efekti ostvareni zaduživanjem se ne prate na organizovan, sveobuhvatan i sistematičan način. I mislim da sam u prošloj nekoj diskusiji rekla kolika je zaduženost recimo jedne Bugarske koja ima sistem novčanog odbora, fiksan devizni kurs svoje valute u odnosu na euro u istom iznosu kao mi, oko 22-23%, a mi smo na 50%. Evo, ako hoćete da se još s nekim uporedimo malo. Želim još nešto reći vezano za rad javnih preduzeća, a kada smo spominjali ovaj Prointer, kad je isključen bio prijenos, govorim sad radi gledalca, u Narodnoj skupštini se ne smije spomenuti firma Prointer jer odmah, ali evo, to je jedna profitabilna firma, pa ajmo vidjeti da li neko javno preduzeće može poslovati kao Prointer. Kad može jedna privatna firma, zašto ne bi moglo neko javno preduzeće? Evo ja sad pravim paralelu, ne kritikujem Prointer, ali ako su oni dobili posao od države, ako dobijaju na tenderima, pobjeđuju, onda mi imamo pravo njih da spominjemo. Nemojte nas tad prekidati kako uvijek baš na tu firmu prekinete. A ja se ne bavim tako pojedinačnim slučajevima i ovi savjetnici koje sam jutro spominjala, penzioneri, to uopšte me ne zanima ko su. Ispostavilo se da znam jednog od njih, ali nisam znala da ga znam i da je to taj čovjek. I opet sam isto rekla koji u diskusiji. Svaka čast svakom, ali ja smatram da to nije u redu. Da to nije moralno. Tako i za ovo. Samo me pojave interesuju i samo me interesuju, ne interesuje me ko je to i koji je pojedinačno slučaj i koji je taj čovjek. Uopšte me i draže mi je kad ne znam. Draže mi je kad ne znam, jer vjerovatno da sam znala ne bih to spomenula, eto da se neko ne bi našao uvrijeđen. Nema se šta ko vrijeđati. Znači trebam sad ja osjećati grižu savjest zato što nekoga spominjem, a on ne osjeća grižu savjest zato što prima platu i penziju. To je potpuno izokrenut osjećaj vrijednosti. Mi smo kao krivi što pričamo o negativnostima u društvu,
A nisu krivi ti koji proizvode te negativnosti. Pa to je... Ja se uvijek iznerviram kad to osjetim. A osjetim često u ovoj Narodnoj skupštini. Sve izokrenuto. I bolje mi je ni sa kim ne pričati, ni sa kim ne komunicirati i govoriti onako kako ja mislim da jeste, jer čim neko pokušava, odmah mi se ublažava moje i odmah ja nemam osjećaj da to kritikujem onako kako treba. A treba još žešće i još jače. Malo mi kritikujemo, malo. Čega sve ima. A ne znamo sve. Evo, kolega Tomica kaže. Dobro kažete, Tomice, šta bi bilo da sve znamo? Jučer sam navodila taj primjer na jednu stopu prinosa od 2,5% koja bi bila neka normalna stopa prinosa na imovinu kojom raspolaže Republika Srpska. Mi bismo komotno mogli ostvariti 200 miliona dobiti koje bi se slilo u budžet kroz javna preduzeća. Mi smo u ovom konsolidovanom izvještaju o izvršenju budžeta vidjeli za prvih 6 mjeseci samo 6 miliona koja su došla u budžet putem učešća u upravljanju javnim preduzećima, odnosno kroz dividende. Samo 6 miliona. To je trebalo po konzervativnoj stopi od 2,5% prinosa na samo djelić imovine Republike Srpske koji je plodonosan, koji je u funkciji, koji može da odbaci dobit, to bi trebalo biti 100 miliona. Za 6 mjeseci i 200 za 12 mjeseci. A mi smo na 6, odnosno 12, ako bude ta. A bit će malo više od tih 6, jer znam da su neki već uplatili, a nisu, malo kasnije, a nisu ušli u taj izvještaj. To su poražavajući podaci. Učešće investicija u bruto domaćem proizvodu je godinama isto i kreće se oko 15%. Znači da se u našoj strukturi bruto domaćeg proizvoda ništa ne mijenja. Godinama se ništa ne mijenja. Ja kada sam pitala za ovaj spisak javnih preduzeća od strateškog značaja, 18 preduzeća od strateškog značaja i pitam, nabrojim 18 preduzeća i pitam koje od ovih preduzeća je u boljem položaju. Znači ovo su strateška preduzeća vlade. Šta bi bilo da nisu strateška? Znate šta smo zaključili? Da samo Olimpijski centar Jahorna je nešto bolje posluje sad nego ranije. Jedno od 18. I ja stvarno ne znam ni jedno od ovih da ima nekih pozitivnih pomaka. Kad to vidim, ja ću pohvaliti. Kad to vidim, ja ću stvarno pohvaliti. Daj Bože da imam svaki dan da nešto hvalim, ali nemam. Zaista nemam. Ima tu još puno stvari koje se mogu komentarisati, ali evo ističe im još malo vrijeme, zadržavam svoj minut i po i očekujem odgovore konkretne na konkretna pitanja. Još da kažem za ono juče vezano za penzione planove. Tad sam juče upozorila da je to urađeno prehitno i da je stvorena neka vrsta panike među nastavnicima za to učlanjenje u dobrovoljni penzioni fond i tad sam rekla to je dobra stvar, evo ja sam rekla to je dobro i slala poruke ljudima da nije nikakva prevara jer su me ljudi pitali Jelena je li to prevara. I danas to dobijamo u medijima zašto ide hitno. Zašto ide hitno? Zašto ide da se stvara neka fama i afera? I jutros opet govorim zašto od svega stvorimo aferu? I tamo gdje ima mjesta i tamo gdje nema mjesta. Ništa ne možemo raditi sistemski zato što smo pretrpani aferama. Ni ja više ništa sistemski ne radim jer se bavimo glupostima. Bavimo se s nekih 5 penzionera u vladi. Jesu zaposleni, nisu, jesu li političke funkcije, nisu. Ne bavimo se nikakvom strategijom. Nikako se ne bavimo sistemskim stvarima kako da ovo ide naprijed. Zato što smo pretrpani aferama. Vaša je uloga u tome da smanjite taj broj afera. Pa neće mediji imati o čemu pisati, nećemo mi imati o čemu pričati. Daj Bože da dođemo na to, ali ne vjerujem. Kakva ste vlada, ne vjerujem da će to ikad biti. Mora se vlada promijeniti. Hvala. Krivi navod, narodni poslanik.